U Srebrenici su u sklopu obilježavanja 28. godišnjice od genocida dodijeljene novinarske nagrade Nino Čatić. Organizator dodjele nagrada je udruženje Biti novinar iz Tuzle, a novinarska nagrada Nino Čatić se dodjeljuje u pet kategorija, i to radijski izvještaj, televizijski prilog, pisani tekst, fotografija i blog. Specijalna nagrada inicijatora i organizacionog odbora ove godine uručena je portalu federalna.ba, Adnanu Jašaspahiću Jaši, matičnoj kući i portalu inicijatora ove ideje. Prilikom preuzimanja nagrade, Jašaspahić je istakao: ja dolazim iz Visokog, grada iz kojeg već 20 godina ispraćamo tabute sa posmrtnim ostacima žrtava genocida u Srebrenici. U vremenu kada antivrijednosti, ljudska ološ i politički idioti javno negiraju genocid u Srebrenici, smatram da je ovo priznanje portalu javnog servisa vrlo važno i značajno. Podsjećamo, Nihad Nino Čatić je bio srebrenički novinar koji je izvještavao iz Srebrenice tokom rata, a poslao je posljednji izvještaj iz grada 10. jula 1995. godine u kojem je najavio zločine i genocid. Nihad Nino Čatić je pokušao da preko šuma dođe do slobodne teritorije. Nije uspio preživjeti, a njegovo tijelo nije pronađeno ni nakon 28 godina od genocida u Srebrenici.